Dom zdravlja Niš obezbedio je svu potrebnu opremu za skrining preglede bubrega. Ovim pregledima biće omogućeno rano otkrivanje hronične bolesti bubrega, a pregledi počinju 1. oktobra. Menadžment Doma zdravlja je obezbedio donaciju trakica za urin, a skrining se odnosi na rano otkrivanje hronične bolesti bubrega. Radi se o vrlo ozbiljnoj bolesti koja je vrlo nema u početku, nema je i za pacijenta i za lekara. Simptomi su nespecifični, a bubrezi su kao naš parni organ, zapravo takvi imaju veliku rezervu u svojoj funkciji, imaju veliku snagu da pokriju gotovo polovinu svog propadanja, tako da se u ranim stadijumima bolesti, dok to ne zađe do ozbiljnih momenata, bukvalno nepovratno izgubljene funkcije, gotovo da ne javljaju neki specifični simptomi, osim ako se kod pacijenata sa faktorima rizika ne traga aktivno za bolešću. Načelnica opšte medicine Doma zdravlja Niš, doktorka Danijela Cvetković, ističe da su bubrežne bolesti veoma ozbiljan problem kod nas, jer čak 10% stanovništva Srbije boluje od neke bubrežne bolesti. Koliko je ozbiljan problem i zašto se Dom zdravlja Niš, odnosno menadžment, jako trudi, radi se o donaciji koju je Dom zdravlja obezbedio za svoje pacijente, više hiljada trakica sa kojima ćemo početi rad u oktobru. Dakle, ozbiljnost problema je da ako na 6.650.000 po poslednjem popisu ljudi u Srbiji, 660.000 ljudi, znači 10% ima bolest bubrega u hroničnoj fazi, to je dovoljno ozbiljan problem jer 10 do 12% nam stanovništva odraslog ima i dijabetes, što su takođe ogromni procenti koji opterećuju naciju, to su ozbiljne bolesti, a bolest bubrega u hroničnoj fazi je definitivno i zdravstveni, i socijalni, i ekonomski problem, jer je tada moguća samo u tom gubitku funkcije da se uradi neka vrsta dijalize ili transplantacije bubrega, što svakako jesu i socijalni i ekonomski problemi. Hronične bolesti bubrega mogu nastati iz različitih razloga. Novi pregledi u Domu zdravlja Niš biće fokusirani na bolesti bubrega koje su uzrokovane drugim bolestima, kao što su dijabetes, hipertenzija ili neka druga kardiovaskularna bolest.